Biti spreman za stradanje na putu Božjem. Krst je simbol stradanja. Hrišćanin mora biti spreman na to stradanje na pravdi Božjoj. Mora biti svestan. Ne tražimo mi to, ali ako dođe do stradanja na putu Božjem, prihvatimo to svesno. Odricati se toga, odricati se od krsta, znači odricati se od Hrista. Suština vere pravoslavne, stradanje i vaskrsenje. Vaskrs je najveći praznik, praznik nad praznicima, jer suština naše vere u tome što je Hristo stradao i umro za nas, ali i vaskrso iz ljubavi božanske prema nama. Radi spasenja našega, on je došao, učinio sve, rodio se u pećini, pretrpeo sve nevolje gonjenja, od Iroda pa redom i na kraju raspeće, a pošto je u beskonačnoj božanskoj moći, on je vaskrsao. Suština naše vere jeste stradanje, jeste i vaskrsenje. Smisao stradanja. Kada su Kraljevu i Kruševcu bili oni pogromi 1941. Sutradan su roditelji i oni što su ostali došli u crkvu na apelo, doneli panaiju. Sveštenik je završio sa nekoliko reči o Bogu pravde, a onda je jedan čovjek pitao: gde je bio Bog pravde juče, kada je pored tolikih drugih i moj sin mladić postradao? Sveštenik mu pokazao raspeće Hristovo i reče: eno gde je bio. To stradanje Hristovo, stradanje pravednika za nas, osmišljava sva naša stradanja ako smo na putu Božjem. Božja pravda je spora, ali dostižna. Držimo se i danas, kao i juče, kao i svagda, one svete narodne izreke: u dobru se ne ponesi, a u zlu se ne poništi. Živ je Gospod Bog. Njegova pravda je spora, ali dostižna. Živa će biti i duša naša samo da bude sa Bogom i sa pravdom njegovom.